Ljudi često izvještavaju o njoj. Jednostavno izvještavaju zbog toga što žele da je sačuvaju od zaborava, zbog toga da bi apelovali na ljude da jednostavno nekada slava i sve to što vam se dogodi u životu može vas navesti da krenete pogrešnim putem, ali da to nikako ne trebate da činite. Margita Magi Stefanović bila je jedna od najzanimljivijih i najtalentovanijih ličnosti jugoslovenske rock scene. Najpoznatija po tome što je bila i klavijaturistkinja kultnog benda Ektarina Velika, to jeste EKV. Poznata pod nadimkom Crna princeza roka, isticala se sa svojom harizmom, muzičkim darom i intelektom, koji su je izdvajali među muzičarima svoje generacije. Rođena je u umjetničkoj porodici u Beogradu 1959. godine i pokazala je izuzetan talent za muziku još u mladosti, što je dovelo do ozbiljnog muzičkog obrazovanja i saradnje sa drugim poznatim muzičarima. Uprkos svojim sposobnostima, njen životni put bio je turbulentniji nego što bi iko očekivao od nekog sa takvim darom. A zaista bila jako talentovana, ljudi koji su je poznavali pričaju koliki je talent bila. Tokom 80-ih Magi je bila važna članica novovalnog pokreta kroz rad u EKV-u, čiji su zvuk i uticaj ostavili veliki trag u regionalnoj muzici. Međutim, popularnost benda donijela je i onu tamniju stranu. Borbu sa teškom zavisnošću koja je polako preuzimala kontrolu nad njenim životom. Nakon što je njen otac preminuo sredinom 90-ih, problemi sa drogom su potpuno eskalirali. Margita je prodala imovinu koju je imala kako bi finansirala naviku, uključujući stanove koje je posjedovala, a pokušaj da promijene svoj život, na primjer put u inostranstvo, nisu davali trajne promjene. Kako je i vrijeme prolazilo i sredstva su nestajala, ona je ostala bez krova nad glavom. Poslednje godine svog života provela je u teškim uslovima, prvo živjeći u improvizovanoj garaži na periferiji Beograda, a kasnije u skloništu za beskućnike i domu za starije osobe. Margita umrla je 18. septembra 2002. godine u Beogradu, imala je samo 43 godine. Ovo je zaista ogromna tuga.